Dobro. Prelazimo na 9. točku dnevnog reda, to je izvješće o poslovanju javnog poduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo d.o.o. Sarajevo za 2020. godinu. Izvješće o poslovanju javnog poduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo d.o.o. Sarajevo dostavila je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, materijal ste dobili. Izvješća su razmatrana nadležna radna tijela čija ste izvješća dobili. Pozivam predstavnika javnog poduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo da obrazloži izvješće. Ako je tu, je. Meni ovdje piše gospodin Alan Bajić. Jesam dobro informiran? Izvolite. Poštovani predsjedavajući, uvažene i poštovani zastupnice i zastupnici, sve vas lijepo pozdravljam ispred uprave i cijelog kolektiva javnog preduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo. Ovdje sam danas da prezentiram izvještaj o poslovanju za 2020. godinu. Vi znate da je 2020. godine godina pandemije i da je to najteža godina inače i bila u aviotransportnom sektoru. Podsjetit ću vas da što se tiče javnog preduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo, mi smo imali drugi kvartal koji je bio poguban, da tako kažem, za Međunarodni aerodrom Sarajevo jer smo bili zatvoreni, totalno zatvoreni za javni saobraćaj, civilni saobraćaj. Četvrti kvartal opet se dešavaju velike restrikcije zbog COVID-a i pandemije, što je naravno drastično uticalo na poslovanje. Mi smo zbog zatvaranja i zbog COVID-a imali smanjenje avio operacija čak za 57%, a što se tiče putnika i do 78% smanjenja broja putnika. Podsjetit ću vas da smo 2019. koja je bila najbolja godina u sektoru aviotransporta imali 1.148.000 putnika, a u 2020. to je spalo na nekih 249.000 putnika, što je čak niže i od prve godine, dakle poslije rata, to je 1997. kad smo imali 278.000 putnika. Naravno, jedan izazov za upravu Međunarodnog aerodroma Sarajevo i sve uposlenike. Odmah smo u aprilu napravili jedan program ekonomskih mjera za ublažavanje posljedica i oporavak. Taj program je obuhvatio i imali smo obavezu dakle, da reduciramo sve rashode, troškove, umanjili smo plate uposlenicima. Ono što je veoma bitno naglasiti je da nismo imali otpuštanja radnika. Imali smo samo po isteku ovih na određeno, dakle rješenja na određeno, imali smo ta otpuštanja. Bitno je istaći da smo sve aktivnosti koje smo provodili u 2020. dakle iskoristili taj dio zatvorenosti aerodroma, pokrenuli aktivnosti, poslovne aktivnosti koje su nam pomogle za 2021. godinu, pa smo već i u 2021. godini, evo i pri kraju završava se izvještaj o poslovanju, dakle bit ćemo pozitivni za 2021. godinu. Znači sve aktivnosti koje smo pripremili, uradili, pomogli su nam da prebrodimo tu 20. godinu na način da, evo, ugovorili smo se nakon višemjesečnih pregovora sa Vizerom, aviokompanijom Vizer, otvorili smo bazu, dakle Vizer je pretvorio i dogovorio sa Međunarodnim aerodromom Sarajevo da aerodrom Sarajevo bude njegova baza. Prepoznali smo neke potpuno nove usluge, pokrenuli smo aktivnosti da zadržimo što više naših korisnika usluga. Dalje, napravili smo dobre poticajne šeme kako bi privukli
stare aviokompanije iz 2019. i privukli nove aviokompanije. Opet dobar rezultat i te sve poticajne šeme su uticale i na 2021. da dobro poslujemo. Naravno, uz pomoć i parlamenta, i vlade, federacije i dobrog razumijevanja resornog ministarstva, ukinute su, zamrznute u 2020. i onda 2021. su totalno ukinute i naknade za razvoj avijacije, što je direktno uticalo na formiranje kod aviokompanija boljih cijena, povoljnijih cijena za korisnike aerodromskih usluga. Mi smo u 2020. godini morali i kroz ovaj program reducirali investicije, zaustavili ključne investicije vezane za projekat dogradnja i modernizacija terminala B i zgrade operativnog centra. Te investicije ključne smo u jednom dijelu godine zaustavili, a onda smo pokušali na neki način da razvučemo dinamiku koja se prelila i u 2021. godinu i pored tih što smo zaustavili investicija, ipak smo realizovali dvije važne investicije koje se naslanjaju na ove ključne investicije, to je izgradnja i puštanje u rad nove trafostanice i ekskluzivnog VIP salona. Uvažavajući da ste već dosta u klupama, danas i da ste umorni, evo ja ću svakako vam stojim na raspolaganju, ali evo na neki način skratit ću, pa ću vam samo reći ono što je najbitnije i ključno, da svi doprinosi u 2020. i naknade u 2020. godini su izmireni. Međunarodni aerodrom Sarajevo je u 2020. godini, bez obzira na sve probleme koje smo imali sa pandemijom i covidom, obavio svoju javnu funkciju. Svi letovi koji su bili i repatriacijski, i humanitarni, i bolnički, sve je obavljeno. Dakle, evo, što je najvažnije i ključno, znači aerodrom je bez obzira na probleme obavio tu funkciju i evo, ja vam stojim svakako na raspolaganju za eventualna pitanja. Zahvaljujem. Da li predstavnik vlade ima potrebu da se izjasni? Nema. Pozivam predstavnike radnih tijela, ukoliko ima potrebe, da obrazlože svoja izvješća. Izvolite. Hvala predsjedavajući, pozdravljam sve prisutne. Odbor za promet i komunikacije na sjednici koja je održana 8.3. pred sobom imao izvještaj javnog preduzeća Međunarodni aerodrom Sarajevo za 2020. godinu i jednoglasno smo usvojili zaključak da prihvatamo izvještaj o poslovanju javnog preduzeća uz sugestiju da isti izvještaj prihvati i predstavnički dom parlamenta federacije. Htio bih samo u par rečenica da kažem svoj stav vezano za ovaj izvještaj. Postoje neki izvještaji koji u svom sastavu, evo, u konačnici kažu da je poslovanje negativno, međutim koji vas zbog stava rukovodstva na čelu sa direktorom natjeraju da vaše mišljenje bude krajnje pozitivno. Mi smo zaključili da je rukovodstvo javnog preduzeća Međunarodni aerodrom na čelu sa direktorom poduzelo sve neophodne mjere i da je, kao što je direktor malo prije naglasio, da je aerodrom ispunio sve zadatke koji su pred njega bili postavljeni, preduzeo sve mjere da se ublaže gubici i iz tog razloga smo donijeli ovakav stav. Hvala. Zahvaljujem i ja vama, kolega. I ime povjerenstava odbora se više niko ne javlja. Otvaram raspravu. Za raspravu se javio kolega Irfan Čengić. Kolega Čengić, izvolite. Hvala predsjedavajući. Dakle, javio sam se ovdje za diskusiju jer kada sam prije 2 godine govorio o aerodromu, mene su napadali da sam lokal patriota. Mislim da je ovo vrijeme pokazalo da to nije bio lokal patriotizam, nego da je to vitalni patriotski interes. Jer aerodrom Sarajevo nije sarajevski samo. On je od čitave Federacije Bosne i Hercegovine i on je sigurno jedna od kičmi našeg saobraćajnog i transportnog
sistemu. Vlada Federacije nakon svih tih diskusija i zaključaka zaista podržala ovo preduzeće i milione maraka je dodijelila ovom preduzeću. Ali samo to preduzeće je uradilo, pa za razliku od svih institucija i drugih preduzeća, najodgovorniju stvar u vrijeme pandemije. Dakle, smanjili su svoje troškove, radnici tog preduzeća su jedini radnici u javnom sektoru koje ja poznajem da su imali smanjene plate. Državna služba nije imala smanjene plate, gubitaši nisu imali smanjene plate, dakle oni kojima dajemo po 20-30 miliona svake godine iz federalnog budžeta nisu marke smanjili svoje plate, niko u javnom sektoru osim Aerodroma Sarajevo i zaista zahvaljujem svim radnicima tog preduzeća što su podnijeli tu žrtvu. U skladu s našim zaključkom mi smo dobili izvještaj od tog preduzeća za 2020. Se ne varam da su vraćen dio plata ili sve plate tim radnicima. I to je direktor spomenuo i to sam htio također da naglasim, niti jedna marka poreza nije ostala neplaćena. Mi imamo sad zakon o parlamentarnoj proceduri gdje bolnice 100 miliona poreza za zdravstvo su, na primjer, ostali dužni. I traže da i mi vratimo taj novac, a aerodrom koji je imao krizu za koju nisu oni krivi, nego pandemija i sve, u čitavoj toj krizi jednog feninga nisu ostali dužni državi svojih poreza i doprinosa. I to je svakako za pohvalu. Osim dijela za radnike i troškove, vi znate da se šire terminale u tom preduzeću na aerodrom. Dakle, nijedan kapitalni projekat nije stao u vremenu pandemije. I mislim da je to zaista za pozitivnog izvještaja i da podržimo ova izvješća, pa kad je opozicionari ovako hvali izvještaj javnog preduzeća, onda je sigurno da je to javno preduzeće radilo onako kako bi trebalo svako da javno preduzeće radi, a jedva čekam iskreno izvještaj autocesta jer sam šokiran kad sam na listi dužnika vidio javno preduzeće autoceste sa, ako se ne varam, 60 miliona duga, ali nešto tako za poreze i doprinose, bio sam šokiran. Nadam se da je to nešto knjigovodstveno što ja baš ne razumijem i neka prebijanja, jer takvo preduzeće tolike milione da bude dužno je zaista nedopustivo, ali do tome kada bude njihov izvještaj na dnevnom redu. I ono što je dobro jesu pokazatelji za 2021. godinu koji pokazuju da je oporavak bio u broja putnika, sigurno će to u 2022. i narednim godinama sigurno biti još značajnije, ali nemojte da im radimo ono što smo radili prije, pa kada aerodrom akumulira dobit 10, 20, 30 miliona, mi uzmemo taj novac i krpimo bukvalno rupe i ceste koje nismo izgradili, a rekli smo da ćemo ih izgraditi, i tunele koji su postali samo rupe, a tunela nema nigdje ni blizu. Riječ ima kolega Samer Rešedat. Kolega Rešedat, izvolite. Pa evo, ja se zahvaljujem i pozdravljam sve obzirom da je prvo javljanje. Irfan je većinu stvari već i rekao, ali eto ja bih dodao obzirom da je to nekako fah iz kojeg ja dolazim, turizam i koji je bio pogođen prvi je bio pogođen ovim valom pandemije i zadnji se oporavio. Aerodrom Sarajevo je u 2020. godini imao taj pad koji je bio sasvim normalan i logičan obzirom koje su se stvari dešavale, i mislim da se uopšte ne može se on onako papirološki gledati kao neki negativni izvještaj, ali moram uzeti u obzir ono što dolazi iza te 2020. a to je 2021. i 2022. koja se posmatra kroz kvartale, odnosno broj ljudi koji dolaze i prolaze kroz aerodrom. Naravno, 2019. godina, ako se ne varam, je rekordna i ona je negdje oko 1.200.000 putnika bila, negdje cirka tako, a već u 2022. godini se očekuje broj koji će biti znatno veći. Šta to govori? To govori da je menadžment aerodroma uspio da vrati aviokompanije koje su bile do sada na letovima na Sarajevskom aerodromu i da dovede nove, jer putnici moraju nečim da dolaze. Druga stvar, znamo i svjedoci smo da su velike aviokompanije ugašene ovom pandemijskom krizom, odnosno covidom, tako da je svakako broj putnika koji dolaze na druge svjetske aerodrome znatno manji, i taj oporavak ide i planira se da će biti vraćen na najbolju godinu njihovog poslovanja. Da li je to 18., 17. i 19. tek u 23. i 24.
a mi već imamo naznake da, naravno, ako ne bude Omikrona, ako ne bude Delte ili ako ne bude nekih, ne daj Bože, drugih stvari koje nisu vezane uz COVID, da će aerodrom Sarajevo srušiti rekord iz 2019. Ne bih želio previše ulaziti u analizu troškova, ali eto sam podatak da su planirani troškovi smanjeni za 23 ili 25% u odnosu na one planirane koji su, iako je bila pandemijska kriza, iako je bilo sve to što i jeste, govori da je menadžment aerodroma i ljudi na aerodromu odradili veliki posao. Ja jedino što želim reći je da, a što je Irfan isto tako rekao, da trebamo imati više osjećaja prema turizmu, prema ne samo aerodromu, nego i svim drugim segmentima turizma koji će biti prvi koji će vratiti ekonomiju Federacije i Bosne i Hercegovine na noge. Jer to je nešto što mi imamo, što korona ne može uništiti, zbog čega hiljade ljudi, stotine hiljada ljudi dolazi i jednostavno to je ono što nas može vratiti u normalne tokove. Naravno, aerodrom, ceste, željeznice, infrastruktura i sve ostalo što omogućava veći broj dolazaka i veći broj turista. Hvala. Zahvaljujem kolega. Zaključujem raspravu. Kolega Mašić. Zaista ne želeći da se ponavljam, slažući se apsolutno sa svime rečenim, želim samo nam svima skrenuti pažnju na jednu stvar. Zamislite da su se javna preduzeća u većinskom vlasništvu Federacije Bosne i Hercegovine ponašala posljednjih godina, da ne kažem decenija, kao što se u vrijeme krize ponašalo javno preduzeće Aerodrom u Sarajevu. U najmanju ruku mi bi danas imali Aluminij D.D. Mostar koji bi radio, ogroman broj zaposlenih ljudi dole. Menadžmenti te firme kontinuirano su se ponašali kao pijani milijarderi, ispod cijene dobijali prije svega od elektroprivrede HZHB električnu energiju, koji su plaćali u konačnici cijenama na računu građani koji se snabdijevaju od strane te elektroprivrede. Imali bi masu drugih preduzeća koja bi danas imali radnike. Zašto ovo govori? Nije samo vama svaka čast kao upravi prethodno i sadašnjoj i tako dalje aerodroma, ali je posao izvršne vlasti da kontroliše i usmjerava rad tih preduzeća. Da je se radilo kako je trebalo da se radi ovakvih i sličnih primjera, čak i oni koji ne bi htjeli to da rade, morali bi raditi i spasili bi ko zna koliko radnih mjesta. Još jednom vama čestitke i evo dokaz da ne mora biti ono što se kaže pozicija, opozicija kad je nešto dobro. Znači, svi ćemo ovo podržati zato što su ljudi istinski pokazali da se vrijedi boriti za nešto i da vrijede da dobiju našu podršku i da čuju sve ove pohvale koje su čuli danas. Ja dugo vremena nisam čuo nepodijeljeno mišljenje o poslovanju i radu javnog preduzeća i vi ste jedan, da ne kažem jedini primjer, možda ima još nešto sitno malo, koji su generalno u vlasništvu Federacije BiH, bez obzira radilo se o javnim preduzećima ili drugim ustanovnim institucijama, koje možemo ovako svi zajedno se pohvaliti, ali ponavljam, nažalost, to nije bio rezultat rada nas, nego rezultat rada vas. Da se u buduće ne bi dešavalo da pojedinačni incidentni slučaji budu poput vašeg, da se spašavaju na ovaj način preduzeća, moramo se i mi kao parlament, ali posebno Vlada Federacije BiH kao titular i upravljač kapitala više potruditi da ovakvih pozitivnih primjera bude još više. Hvala. Zahvaljujem. Riječ ima predsjednik kluba SDA, kolega Efendić. Kolega Efendić, evo dok kolega Efendić uzme riječ, ja bih samo kolegi Mašiću rekao kako baš nađe Aluminij i nikoga više. Evo. Evo. Ali kolega Efendić, nisam htio ništa, već... Hvala do predsjedavajući, a zaista koristim priliku da ime kluba pohvalim izvještaj, iako je 2020. bila negativna,
ali naročito ovu konstruktivnu diskusiju opozicije koja zna prepoznati i kada je u pitanju kvalitet u radu i ono što je direktor kazao uz podršku i vlade i ovog parlamenta i zaključaka i zaista ja se nadam da ćemo u narednom periodu biti ovako konstruktivni i hvala i u moje ime. Hvala. Zaključujem raspravu. Prelazimo na 10.